Uvjeren sam da će podrška i Evropske unije i država članica nakon završetka pandemijske krize biti još jača, još čvršća i još određenija i da njihova podrška integracionom procesu Crne Gore neće izostati. Murali koje danas promovišemo na slikovit način pokazuju naše razmišljanje, naše stremljenje, a to je potpuna evropeizacija crnogorskog društva i potpuna integracija cjelokupnog evropskog kontinenta u zajednicu evropskih država.